Premijera predstave Jao Milinko Zvorničkog pozorišta This is scena održana je početkom aprila, a do danas su učestvovali na nekoliko pozorišnih festivala. Zvorničko pozorište This scena u proteklom periodu učestvovalo je na nekoliko pozorišnih festivala, a sa nekih od njih su ponijeli i nagrade. Predstava Jao Milinko i njeni glumci osvajali su simpatije publike, ali i žirija. Premijera u aprilu, početkom aprila, od tada učestvovali na tri festivala, Bratunac, festival festivala u Trebinju i festival omladinskog pozorišta u Nevesinju. U Nevesinju smo osvojili nagradu za najbolji autorski tekst. Jako zanimljivo, na istom tom festivalu prošle godine u Prnjavoru isto smo osvojili nagradu za tekst, tako da izgleda da ti autorski tekstovi nama idu od ruke. Ja imam puno poverenje i u Vladimira koji piše nama tekstove, taj prošle godine sam pisao ja, tako da mi uvijek gledamo da radimo nešto malo originalnije i mislim da su autorski tekstovi dobar put ka tome. U Trebinju na festivalu festivala Tanja je osvojila nagradu za glumicu večeri, što je po meni možda i veća nagrada od ove za tekstove, zato što taj festival festivala je zaista najprestižniji festival amatirskog pozorišta na cijelom Balkanu. This scena Zvornik okupila je prošle godine zaljubljenike u pozorište i glum. Pozitivne reakcije publike, ali i osvojene nagrade, dobar su vjetar u leđa da nastave dalje, kaže Riđošić. Kad nešto radiš, nisi siguran koliko je dobro dok nemaš premijeru, reprizu, onda vidiš koliko se ljudi smeju, ali opet pozorišna publika ima jedan utisak, a ljudi školovani za to koji su u žiriju imaju drugi utisak. A onda kad dobiješ i nagrade od žirija, stvarno shvatiš da radiš nešto dobro. Tako da je to veliki vetar u leđa da se radi dalje, a i zaista svi ti festivali su jedna divna druženja, mi smo ovdje prvenstveno da se družimo, okupiš se s ljudima istih interesovanja, uvijek smo dobro ugošćeni, tako da lijepo je vidjeti da ima prostora da se kultura razvija. A This scena uporedo nastavlja sa stvaranjem novih pozorišnih predstava. U oktobru očekujte premijeru dečije predstave Dva gusara iz Bukvara po tekstu Tode Nikoletića, po mnogima najkvalitetniji pisac dečijih tekstova, znači tekst je odličan, preporučio bih svakom roditelju da dođe, ja sam se živ ismajao dok smo radili probe, očekujte tu premijeru, potom u novembru ćemo da igramo Milenka opet u Zvorniku, onako da se oprostimo sa njim prije nego što uđemo u novi projekat. Za nove projekte imamo planove da radimo jednu dramu ozbiljniju koju isto pisao kolega koji je dobio nagradu. Polovinom oktobra This scena Zvornik planira organizovati audiciju. Najviše im kažu nedostaje srednjoškolaca, te pozivaju sve zainteresovane mlade Zvorničane da dođu na audiciju.